أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين. وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به. وقد خلت سنة الأولين. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون. لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون. ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين. وحفظناها من كل شيطان رجيم. إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون. وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين. وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم. وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين. وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون. ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين. وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم. ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون. والجان خلقناه من قبل من نار السموم. وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون. فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون. إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين. قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين. قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون. قال فاخرج منها فإنك رجيم. وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين. إلا عبادك منهم المخلصين. قال هذا صراط علي مستقيم. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين. وإن جهنم لموعدهم أجمعين. لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم. إن المتقين في جنات وعيون. ادخلوها بسلام آمنين. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين.
لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم قال بشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون قال فما خطبكم أيها المرسلون قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين فلما جاء آل لوط المرسلون قال إنكم قوم منكرون قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون فأتيناك بالحق وإنا لصادقون فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين وجاء أهل المدينة يستبشرون قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون واتقوا الله ولا تخزون قالوا أولم ننهك عن العالمين قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون فأخذتهم الصيحة مشرقين فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل إن في ذلك لآيات للمتوسمين وإنها لبسبيل مقيم إن في ذلك لآية للمؤمنين وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين فأخذتهم الصيحة مصبحين فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل إن ربك هو الخلاق العليم ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. سورة حجر spominju u Fesri da je ona sišla u vrijeme slično ovom vremenu. U kom kontekstu ovo vremenu? A svako vrijeme nosi svoje breme, kako kažu, jel' de?
A ta sličnost ogleda se u tom, jeli, da se islam posmatra podcjenjivački, da se ismijava islamu, da se ismijava onaj koji je prihvatio vrijednosti islama da budu vidljive kod njega. Na primjer, za mahramu pokrila se djevojka pa bude ismijana. Bude ismijan neko ko, na primjer, ono ko predlaže u nekom kružoku tamo da budu pošteni. Toga sam svjedok. Daj, ba, znaš, ono, neš biti talo, ismijan si ako hoćeš da, ono, deba, ljudi, Allah nas gleda. Razmiješ? Ova sura kada se išla baš uvakat, dakle, u taj, jeli, kad je islam bio, dakle, u tome, ne kasnije još, u tom periodu kad je bilo, jeli, nezgodno, teško. I ona je sišla i poslana je da učvrsti poslanika, ale selam je zhabe, i da ih utješi sa porukom, pazite poruke, nemojte se plašiti, jer vi ste zaštićeni. Imajte povjerenja u Allaha Đelešanuhu i neka vas ne obeshrabri snaga neprijatelja. Stoga nastavite pozivati. Evo je poruka, dakle, ove sure. Ono, nemojte se psikirati, plašiti, znaš. Imate sigurnost, imate Allaha, imajte povjerenje u Allaha, nemojte se brinuti za neprijatelja, znači onaj njihova snaga što je vidljiva. Vidjeli smo jučer, dakle, da onaj ti mentalni viškovi poroci, te negativnosti, one, kaže, mogu biti vidljive, ali nisu one ukorijenjene. A istina može biti skrivena, ali je ona čvrsta, jaka i stamena i ona sigurno pobjeđuje, iako nije vidljiva, jel? Kazali smo da ova sura zašta. Od čega zašta? Evo, nabrojat ćemo nekoliko stavki, dakle, ovdje, dakle, onaj, šta ona štiti. Prije svega, garancija čuvanja Kur'ana. Prvi, dakle, stav. Zašta čuvanje Kur'ana? U ovoj suri, u 9. majetu je, kaže, mi ga objavljujemo i mi ćemo ga čuvati. Dakle, u 9. majetu. Dakle, Kur'an, priješnje knjige, šta? Tevrat, Zebur, Inđil, dati ljudima na čuvanje. Šta je bilo? Prokockali. Ko što bi i mi to prokockali, ubjeđen sam u to, sada je nam dato na čuvanje, da mi sad ovdje sjedimo i skontamo, hoćemo li ovaj ajet ovdje, hoćemo li ovaj ovdje, kako ćemo, hoćemo propis svaku, hajde malo nezgodno ovo, hajde malo promijeniti i tako. Jer su iste osobine, isti ego, kod Benu Israela i kod nas isto, samo što su oni, dakle, onaj, imali priliku, a mi tu priliku nemamo, jer garancija je da će Allah, i to inna nahnu nazzalna zikre, dakle, mi ćemo ga čuvati. Dakle, blago onome ko se uključi u taj projekat, Allah ga može sam sačuvati. A daje priliku da mi pamtimo kuranske ajete. Ne samo pamtimo, lako je može zapamtiti kuranske ajete. Nego da ih nosimo u svojim ponašanjima. E, to je pravi hafiz, čuvar, onaj ko svojim ponašanjem propis čuva. Dva propisa, tri propisa, pet propisa, šest propisa, ne znam koliko. Dakle, on je taj koji čuva. Naučio na pamet propis. Što znači? Ništa. To ti isto, kod, često ovim kamerama spominjemo, dakle, ono, formular ispisan, razmiješ, no, ali nije pečatiran, nije popunjen, razmiješ. Naučio na pamet formular, a džaba kad nije validno. A, nije potvrđeno ponašanjem. Drugo čuvanje, druga stvar koja ova sura čuva, jer raspušta da Allah čuva, jel, onaj, pošto on je Hafiz, El Hafiz, onaj koji čuva, gospodar, njegov ime. Kaže, čuvanje neba od iblisa prokletog. Da ću ja njoj ovaj mikrofon, je, skiram se. Da ću ja njoj ovaj mikrofon. Hajde, da se skinuo, tamo vam neko tela nagradi. Eto, i se mora zahmeti. Hajde, spusti naša nja. Dakle, čuvanje, dakle, neba od iblisa prokletog. I to u kom kontekstu? Jel da kad pogledamo u nebo, ljepota. Dakle, ono, pogledaš u nebo, neka te ljepota obuhvata, tamo ćemo doći do ajeta, Allah poziva, kaže, gdje pogledajte malo gore, vidite, imate li vi šta promijeniti? Dakle, savršenstvo Allahovo. I Allah čuva, dakle, od iblisa prokletog gore, ono što je gore. A ovo što je ovdje, šeitan napada. Koji su to ajeti? 16, 17, evo ajeti ovdje. Kada čuvamo ih od svakog šeitana prokletog, prije toga, mi smo na nebu sazvijeđa stvorili. I za one koji ih, kaže, posmatraju, krasili. I čuvamo ih, kaže, od svakog šetara prokletog. A onoga koji kradom prisluškuje, stiže svjetlica vidljiva. Dakle, tamo je spomenuto kad se inače spušta objava, pa spušta se. Objava da prokleti šetar ima priliku da malo kradom sluša, pa nešto malo čuje, pa onda
jel? 70% dakle kod njega laž, 30% može da zna, čak i može i do 70% da zna istine, ako se malo više potrudio. Ali džaba je ovo 30% će vladati, pobijeći dakle laž. Jer on dakle laže, kaže jednu istinu kaže, kaže poslanik selam, i tome doda još 100 laži. I Allah je nebo zaštitio dakle da onaj od tog šejtana. Dalje. Treća stvar, Allah čuva zemlju. Zemlju, zatim. Sljedeća stvar, rizk. Evo, 19. i 20. ajet. A zemlju su, kaže, prostali i pod njoj nepobiće pline ga razbacali i učinili da na njoj, kaže, smjerom raste. I dajemo vam iz nje hranu. Čuva Allah, dakle, zemlju. I ako nam je on, i ako mi budemo, dakle, jačali svijest u Allahu, i zemlja gdje sijemo, bit će dobra i čista. I bit će zaštićeno da lađe šanu, a ako budemo se posvjetiti tamo, onda ćemo i to što posijemo imati problema i s tim. Kažu fini ljudi ovog doba da mi živimo upravo u vremenu, dakle, sjemena otrovnih, zemlje otrovane i tako dalje. Šta li jedemo, Allah sami zna, jel? Gdje to raslo, kako je raslo, kako je nicalo, u šta je posjere bilo i tako dalje. To je da nas Allah zaštiti, kako Allah nas samo i štiti. Kad nakon razaberemo šta šve kako, jel? Jel? Samo njegova zašta nas, jel? Spašava, samo on. I zatim zašta vjernika od iblisa prokletog, 42. ajet ovdje, kaže, ti nećeš imati nikakve vlasti nad mojim robovima, osim nad onima koji te budu slijedili. Dakle, Allah štiti čovjeka od prokletog šejtana, a naravno, oni koji su odabrali svojom slobodnom voljom da šejtana slijede, nemaju zaštu Allahu. Apsurdno je moliti, ja rabi, pomozi, zaštiti nas, ja rabi, a svjesno radimo šejtanske stvari. Svjesno radimo, dakle, neko djelo koje je šejtansko. A vam, ja rabi, pomozi, koju pomoć tražiš? Dakle, jer on štiti, dakle, one koji šejtana ne slijede. I on također kaže, ulazak u džennet bez straha i zaštićen. A sam pojam džennet, kaže poslanik selam, es-savm džunne. Ovo džunne, dakle od toga i džennet, dakle, korijen riječi isti, dakle. Kaže, post je štit. Tako da možemo razumjeti da je džennet štit od džehennema. Dakle, džennet nas štiti od džehennema. Dakle, i kad mi kod sebe radimo džennetska djela, štite nas od džehennema. Dakle, mi trebamo samo štit. Jer ne možeš ti onaj od virusa sačuvati. Evo sad kad onaj hara virus, a šeitan je prokleti virus, a šeitan je vođa za džehennem. I on ti kao neki virus. Može se samo zaštititi. Ne može se boriti protiv toga. Ne može se boriti protiv džehennem, protiv vatre. Može samo imati štit i to je to. E, džennet je taj štit. Naziv sure Hidžr je po gradu Hidžr, gdje su oni klesali u kamenu, u stijenama klesali, dakle, onaj sve prostorije, kuće klesali, ko bit će tu zaštićeni. Gdje je štit? I šta je bila kazna njima? Allah poslao glas i pisali kažnjeni. Samo jednim glasom, subhanallah, svi su. I to zanimljivo ovdje, to sam naučio da se Allah nagradi čitajući ovaj tefsir, pripremio se za ovu mukabelu, da onaj glas je bio ujutro je Allah njih kaznija. Nije po noći i na veći. I Allah spominje u ovoj suri i Lut alejselam. I dakle, da je tom narodu kazna bila glas, glasom je Allah kaznio i ujutro. I to ujutro. Kaže ovaj mufeser, kaže, a jutro je, jel da, simbol sigurnosti, a noć je vezana za strah, jel da, za nekako, jel da, ono tmina, jel da? A jel da, kad svane, lijepo ti, znaš, no. Jer je jutro, inače, kad je simbol sigurnosti, a noć, dakle, simbol, dakle, straha i tako da. E, kaže, Allah njih kažnjava ono kad su ko sigurni bili. E, tad je, laka, je baš ujutro. Znači, ono što im je bila sigurnost, postali bi kazna. A to je narod, dakle, Salihov narod, Semud. Klesali, dakle, u stijenama, dakle, kuće. Se pravili. I to kažnjeni su, kaže, ovaj profesor Amr Hald, kažnjeni su, kaže, onog trenutka kad su, kaže, bili na vrhuncu uživanja u svojim strastima. Vrhunac dosegli u svojim strastima. I Allah šalje kaznu. Ono ko bi, ako nema još kazne, još ima nešto, još. Razumiješ? E, još samo par ajeta, onako, ono, brzinski. Kaže, drugi ajet, kaže, gospodar, ova riječ, žalit će, zažalit će, dakle, onaj ljudi što nisu bili bolji.
Na onom svijetu samo će oni koji su bili zahvalni Allahu Đelešanuhu, zahvalom, ono šakir, šukrom, zahvalom, neće imati nikakav žal. Svi drugi, i muslimani, i vjernici, i muhsini, i mutekije, imat će, dakle, pomalo žala. A tek kakav će žal imat nevjernici? Kad vide, dakle, istinu koja je, dakle, obećana. I ovo majetka je zažala će nevjernici često što nisu postali muslimani. S druge strane, dalje, muslimani što nisu postali iskreni vjernici. Na kraju krajeva, da skratimo, zažali će svaku, pa i mi, a molimo Allaha da nam popuni trenutke na ovom svijetu, dakle, hajrom i svijeću Allahu. Svaki šuplji trenutak koji smo proveli, dakle, pogotovo u griješenju, a i u besposćarenju. Jer samo besposćarenje je jedna vrsta da greške, jel' A kamo da provodiš vrijeme u griješenju? E, svaki ta sekunda bit će zažaljena. Isto ako kad sad odeš na ispit, ja sam puno puta tu doživljavao i znam taj osjećaj, a svako od vas, jel' Ono, polaraš ispit i kažeš neko pitanje, tamo nešto, a imao je svakta, ono, jedan sahatak, imao si još, ne, bez gdje si ga proveo. I baš ono pitanje, dok si ti stigao, nisi ga naučio, e vidi ovo sad, znaš, i krivo ti, a eto, ima šanse. A tamo kad dođemo, kad presedemo skroz tamo na onaj svijet, nema šanse. Što? Jer smo imali svako jutro kad ustanemo šansu. Po noći je bila jedna vrsta smrti, pošto je sam brat smrti, i Allah nam dao, evo, jutro s priliku. Hoće da sutra, ne znamo. A svako jutro je nova prilika vraćanja sa onog svijeta. Jel? Sa hireta, jer si ti sanjo, to je da spavanje, brat smrti. A tamo kad se presedi skroz, više nema šanse. Gotovo, nema više septemarskih rokova. Ni dodati neki ni socijalni, to je socijalni rokovi, znaš, gotovo. Socijale, završeno. Može biti, ako danas propustimo nešto, sutra socijalno možemo dakle, nadoknaditi tako dalje. A dok još dišemo i svoju slobodnom voljom se kajemo, ima šanse. Kaže, ti koji su, dakle, onaj nevjernici koji sad na ovom svijetu ne žale trenutke, svejedno im je, provode, znaš, kaže Allah, dherhum jekulu. Ova reč, dher, onaj, razlika je od ono tereke. Tereke znači ostaviti ono, kad kažeš nekome, ostavi to, man, kada se toga u životu, nemoj to raditi. A dher znači, ostavi to. Znaš, kad nekome djetu uzeo nož i tako, ostavi to. E to znači dher. I kaže Allah, ostavi te takve dherhum koji kaže, pucaju, krkaju, znaš, naslađuju se, kaže, jer ih je, kaže, nada zavarala. Nada je zavarala. A nada, inače, samo da podsjetim vas na ono smo nekad davno pričali, dakle, šeitanovo najjače uže da čovjek ubrizga nadu, da se on nada da će sutra biti bolji. Znači, kad je spušten ajet, doćemo do njega pa ćemo posjetiti na ovo, da će Allah sve oprostiti čovjeku samo ako se pokaje. Da je ne znam šta radio, sve Allah prašta. I šeitan je sazvao, Iblis sazvao svoje, dakle, onaj, jarane, generale, na brdo Sevr i kaže, imamo kakav problem. Allah je objavio ljudima ajet gdje mi sve ništi što su pogriješili, prašta im Allah, a mi sad projekte koje su imali navraćajući na zlo, sve nam propada. Šta predlažete? Ovaj ono, onaj ono, onaj ono, a kad predlaže Ifrit? Kaže, ja predlažem, kaže, da ih mi odvraćamo, da izgovaraju onu rečenicu, da stakvila, prosti mi. Da uopšte izgovaraju tu rečenicu, da imaju tu osobinu nikako, da im naopane, oprosti, da nemaju nikako osobinu. Ima i takvi robova, nikad nije nam podao nekome traži oprosti. Ni od ljudi, ni od Allaha. Ne uvijek je u pravu. Kaže onaj, dobro ti kaj je projekat, prijedlog. A kako ćeš to realizovat? Da ono, da ih odračaš da govore iz takvih Allah. Kaže, da im ulijevamo nadu. Da imaju nadu. I samo nada mu ko kuća, znači, u smislu, dakle, pretjeruju nadi. Naravno, da vjernik nikada ne gubi nadu. Ne treba gubiti nadu. U šta? U Allaha i njegovu milost. A ono nadu, sutra ću ja to raditi, a danas si mogu. Nadaš se, sutra ćeš imati priliku, a danas imaš priliku, propuštaš je. E ta nada, to je šetanska nada. I kad ti onda ubrizgava nadu, gdje nemoj sad početi to kasnije. Gdje nemoj sad kasnije. I kaže, onaj Iblis, onaj kaže, dobar ti kaj je prijedlog. Kaj je taj projekat, kaj radi, kaj je to super i stvarno uspijevao. Sad kad bi se tako preispitali, svako od nas sigurno manje više ima ovo, znaš, sutra. A može sad možeš to raditi. A od nas se traži da budemo ljudi, vjernici, sad. Jer možemo preseliti, evo, sad. Allah rekao Allah, još ćemo živjeti. Jer niko ne preseli. A sad je neko preselio. I svako ima svoje sad. Svako od nas doživit će svoje sad.
sad kad je nastao i sad kad će preseliti. To je sad. A ovo što između toga, to je dakle ono dišemo, jer u dahu smo stvoreni, u dahu ćemo preseliti. To je sad. To se kod nas kaže, jel da je ono, odnosno, ono, imaš šta da prezentirati, a znači prezent je naša sadašnjost. Onaj ko sad nema šta da prezentirati, znači ono, sigurno živi u prošlosti ili budućnosti. Dakle, on je vezan za prošlost, on ne živi sad, nego živi za prošlost ili budućnost. To je šetanska varka. Kur'an inače teče kroz srce svakog čovjeka. Kao što da teče kroz svakog čovjeka koji živi, tako isto i Kur'an teče. Jer jedno naziva Kur'ana je ruh. A ruh je, dakle, onaj, ono, jel, čovjek ona, ima taj ruh koji ga Allah stvorio. E, kao što čovjek, bilo koji čovjek, ne veze koje vjere, kroz njega Kur'an teče. A to je makar na ona misao, što ovo uradi? Bilo koja dobrota iz čovjeka izađe, dakle, proradimo neki kur'anski ajet. E, sad valja rad na sebi, rovit po sebi, jel, da u sebi, dakle, Kur'an taj koji je u nama, da ga jednostavno, ono bude vidljiv kod nas, to su ti plodovi koje tražimo, jel? 22. onaj ajet, evo ti dahovi vjetrovi, 22. kaže Allah, mi šaljamo vjetrove da oplođuju. A govorili smo, ako sjećate jednom kolu, kad smo govorili da Allah šalje vjetrove, a vjetrovi mogu biti ovi dahovi. Znaš, puhnjaš i vidiš da je vjetar, jel? Vjetar. I oplođuju, lijepa riječ, kaže kao stablo jako, ući je to bilo, jel? I mi tu riječ koju smo izgovorili, popraćena je dahom, i ako je to da taj vjetar, a inače vjetar oplođuje, dakle ne bi ništa niklo. Evo sad proleće, vjetrom Allah oplođuje, dakle, biljke i one rastu. To je dokazano, naučeno, znamo to, jel ne? E tako isto i ljudi trebaju da budu oplođeni dahovima dobrih ljudi. I sada kaže Allah, mi šaljemo vjetrove, dahove, da oplođuju, a iz nebesa spuštamo kišu da imate šta pit. Pazite ovo, spušta Allah kišu. Isti se izraz u Kur'anu upotrebljava za spuštanje Kur'ana i spuštanje kiše, odnosno vode, ne zele. Allah objavlja, kaže, Kur'an spustili smo, inna enzelnahu filet kadr. I kad se spominje, dakle, onaj, voda na svakom mjestu, isti izraz. A pazite, arapski jezik je najbogatiji jezik što postoji, a isti izraz za vodu i za Kur'an. I Allah spušta Kur'an, dakle, da imate šta pit. Evo Kur'an, da imate šta pit. Svaki ima svoj trud i šeitan ima svoj trud, te zdjeviti ajte. Šeitan ima svoj trud. Kad gospodar moj reče on, daj mi vremena do dana kad će biti oživljeni. On traži, daj mi vremena da ja radim, da se trudim. A pazi ovo, kakav li je njegov elan, zna da je njegov trud uzalud, zna da će u džehennem, ali ne odustaje, stalno radi. Pazi ovo, hajde se mi upitamo naš no, trud koji mi trebali da uradimo, da damo, razmišljamo na pravom putu, gdje korisno, sa nijetom dobrim. Otkud nama da pada taj trud, da znaš, no, a znamo kad uradimo da je taj trud, ne, on ima nakav elan, a zna da je njegov trud uzalud. A moj tvoj trud, ako bude da Allah neko djelo, bit će nagrađeno. E što nam pada na elan? Evo Allah objavljuje Fatihu i Kur'an. Fatiha je odvojeno, subhanala. Pazite ovo, šta je Fatiha? Fatiha posebno. Dakle, 87. ajet. Mi ti objavljujemo 7 ajeta koji se ponavljaju. Stalno se ponavljaju. I Allah dao Fatihu, suru u Kur'anu, koju mi stalno u namazu učimo svakom rekiatu. I kaže Allah, objavljujemo 7 ajeta koji se ponavljaju i Kur'an veličanstveni. Odvaja Allah, Fatihu i Kur'an. Šta je Fatiha? Stalno učimo, nikada ne stavljamo. Elhamdulillah, rabbil alamin. A sad sljedeća sura ide, dakle, blagodati, a mi, dakle, stalno učimo Fatihu, koja počinje rečenicom Elhamdulillah, hvala ti gospodaru, jer poenta života je zahvalnost. Gdje bacaš pogled, 88. ajet, ne pružaj poglede svoje na ono što mi dajemo raznim sortama ljudi na uživanje. Nemoj ti svoj pogled tako bacati, ko što oni, joj da mi ono, kaže Allah, savjet ovdje, nemoj ti bacati pogled na kratu. I nemoj biti tužan zbog njih. Ako oni imaju aman, sretni, vidiš ti aman, imaju to, nemoj. Kaže, već prema vjernicima, kad budi blag. I reci, ja samo javno opominjem, kao što smo sljedbenike knjige, kaže, opomenuli. One koji Kur'an na dijelove dijele. E, pazite ovdje, opominje,
poslanik reselam, Allah preko poslanika reselam i do kijamskog dana preko svojih robova, one koji Kur'an cijepkaju, Kur'an na dijelove dijele, ko su ovi? To su oni koji uzeše neke propise, a drugi zanemariše. Nešto su uzeli, a ovom drugom ne paše. Znam sam da postoje jednu priču, kad je jedna žena bila alim, samo možda neko da ima, ne zna tu priču, priču sam prvi puta. Aman, alim bila, aman, veliki alim. I sad ovi učenici jednog šejha otišli kod nje na predavanje. I ona, ona je stvarno predavanje. I oni sad svom učitelju govore, kaže, hajde odeš i ti sa nama, da vidiš kako jedna žena, kaže, tumači Kur'an, to baš je, kaže, ono, mašala, razumiješ, ona uči svakte. Kaže, džahelka velika. A su mala šeje Efendija, znaš, ono, kako će tako kazat, ono, znaš, a već je on znao nju, znao nju. Pa kaže, haj, molim te da ode, ajde, kaže, otiću, ali tu, samo skupa i tako, što bi zamolili. Završilo predavanje, kaže, mogu nešto da pitam? On nju pita, kaže, ima ona ajet u Kur'anu i žente se sa po dvije, tri, četiri žene, znaš, tamo u Kur'anu. Kaže, ja to ne prihvatam. A vamo drugi ajete koji tumačila, to cvjeta iz nje. Kako tumači, znaš, i kako aman. A taj ajet u Kur'anu ima, kaže, ja to ne prihvatam. Evo, vidiš, kaže, znaš, ono, možemo mi kazati, ja to ne radim, ali tako je. Jer svjesno negirat grijeh, haram, je nevjerstvo. Mi u Mektebu kod djecu učimo od nabrajanja kufr, širk, nifak, fisk, riddat, kada se nabraja tamo onaj teški grijesi, tamo pod stavku 5-6 učimo djecu, kaže, poricanje harama i poricanje, dakle, farzova. Jedno je kad neko ne radi farz, a kaže, jesu naređeno, ali kaže, a slabit sam, pa ne radim to. A drugo je kazati, ma ne, nije to. Znaš? Jedno je kad neko pije alkohol, ono i kaže, jest, vala, ovo je ovako, ali ja, ti, šta ćeš? I drugo kaže, ma mora, halal je svako tu čašica. To su dvije različite stvari, ovo je teški grijeh, a ovo je, dakle, veliki grijeh. Ako ima takav odnos. E, cijepkaju, kaže, Kur'an na dijelove. Kaže, opomeni ih ovim Kur'anom, one koji cijepkaju Kur'an. Bismillahirrahmanirrahim. أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه
وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون وعلامات وبالنجم هم يهتدون أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم والله يعلم ما تسرون وما تعلنون والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون إلهكم إله واحد فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه لا يحب المستكبرين وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون Sura Nahal, pčela. Subhanallah, vidite naziva pčele. Naziva sura je pčela. Prva poruka koja je stalno, koja nam naumpada, jeste da budemo pčele. Allah kaže u ovoj suri da je pčelu nadahnuo. Pazi, ona je nadahnuta kako će ići. I upotrijebio je Allah ovdje kad je opisivo kojim putem ona ide. Kaže, kasdu sebil. Put koji ima svrhu, koji ima poentu, put koji dakle, je ono stabilan put. Ono, ima smisla, smisao put. To je put pčele. Jer je ona nadahnuta. I svako onaj koji je nadahnuto, da lađe šanhu, vidiš da, da on putuje putem koji ima smisla. A svako je onako, ono, sam sa sobom živi, više obožava ovo što je oko njega, blagodati i sebe, vidiš ti da mu njegov život nema smisla. I onda on dođe i kaže, ovo nema smisla. A ovo još nema smisla. Pa dobro, kaže jedan onaj, jedan pisac, kaže, ima pravo da kaže, ovo nema smisla, samo onaj ko u tom trenutku kaže šta ima smisla. E, dakle, to su oni koji su nadahnuti. I kad oni kažu nema smisla, dakle, sigurno iz svog nadahnuća će kazati, evo ima smisla, ponudi bati rješenje, nema ovo smisla, pa dobro, ti ponudi šta ima smisla. A puni smo tih rečenica, ovo više nema smisla, ovo više nema smisla. Čak i dotle kad dođe, neko kaže, ovo više nema smisla, sve propade. Kaže poslanik selam koji u to stanje uđe, kaže on je prvi koji je propao. Jer on skroz otišao od nadahnuća. Pčela je nadahnuta od Allaha dželešanuhu i daje med i lijek. Med je za fizičke bolesti, a pošto je pod nadahnuću, dakle ona ima i svoju duhovnost. Odnosno, ona daje lijek za fizičku bolesti, a čovjek da bude pčela, pa da se nadahne Kur'anom, pa da bude on lijek za duhovne bolesti. Ako se nadahnemo Kur'anom. To je jedna od poruka ove sure. Dakle, budi pčela pa da osjetiš slatkoću života. Mi smo kazali, jel da, kad su usta gorka, sve gorko. Svaka hrana, da ne znam ti kako slatka, znaš, no, ako su usta gorka, sve gorko. E, hajmo, evo, pčela, med, kad smo mi slatki, znaš, i kad smo u tom lijeku, onda će nam sve biti slatko. Dakle, tema sure je inače blagodati. A vidjeli smo sura Ibrahim, govori također tema je blagodati, ali tu je spomenuta dakle, najveća blagodat, a to je vjera. U suri Ibrahim. I Allah na kraju ove sure spominje Ibrahim, ali selam. Mi ćemo tamo kad dođemo do kraja ove sure. I nije džaba, dakle, jel? Najavljena je prva glavna blagodat i ona je samo u suri Ibrahim jedina blagodat i kada je blagodat vjeri. A ovdje Allah nabraja blagodati i kaže da kasnije da ih nabrajate dodatno, nikad ih ne bude brojali koliko ih ima. Vidi, jednu blagodat Allah stavio u jednu suru, kompletnu suru, i nosi sura naziv Ibrahim, a onda kasnije dakle, pčela, blagodati razne. Naravno, od nas traži zahvalnost. Zahvalnost. Jer to je vjernikov stav prema blagodati. Moramo da imamo stav. Koji ti je stav prema životu? Koji ti je stav, dakle, a naopada mi Ibrahim, alaih salam, i njegov stav smo često spominjali. Zna neko da neko, čujem, danas smo upamtili. Koji je stav Ibrahim, alaih salam? E, to je stav. Sve mi je preći, odnosno, Allah mi je preći od svega. Ništa mi nije preći osim Allaha. E, to je stav Ibrahim, alaih salam. I Allah ga spominje u ovoj suri. I kad ti Allah najpreći, onda si ti zahvalan. I naš stav, dakle, prema blagodati je zahvalnost, a ne da obožavamo tu blagodat. Zahvalnost. Jer ako promijenimo stav, sjetimo se ajeta u kojem Allah kaže Allah neće lišiti blagodati narod
kome ga je dao, sve dok oni ne promijene stav prema toj blagodati. Kad promijeni čovjek stav prema blagodati, onda Allah liši taj narod neke blagodati, pa blagodat postaje kazna. Kako može biti voda kazna, to bi ja, voda je pa voda je. Mi smo kazali čak i grom, jel da je ono malo strašan, jer kad krene, jel dobro, kad čuješ grom, ali najavljuje kišu, najavljuje dakle blagodat. Ali ako promijeniš ti i nezahvalan si, dakle, ona, a grom inače zikr čini, a ti ništa, ti nezahvalan. I onda Allah tu kišu koja ti je došla, promijeni u kaznu, bio poplava. Ili da ne spominjemo sada, dakle, bilo koje blagodati koje dakle, čovjek ima, a biva mu dakle, neuzbila kazna. Zašto? Krenut ćemo prvo dakle, sa 20. ajetom, pa ćemo se vratiti na prvi ajet. Kada sam da kažem, zbog čega? Jer su neki zloupotrijebili blagodati. Počeli da ih obožavaju. I u 20. ajetu. Oni, kaže, oni, a oni kojima se oni umjesto Allahu, Allaha klanjaju, ništa ne stvaraju. Oni su sami kaj stvoreni. Uzeli blagodat za svog Boga. Kaže Allah, emuatun gajru ahja. Mrtvi su, nisu živi. Ko? Ovdje nekako čitaš prevod, nekako te asocira na blagodati. Mrtvi su blagodati. Ne, ne, ovdje se odnosi dakle, na onoga ko obožava neku blagodat, kaže Allah, mrtvi su ti ljudi, oni nisu, kaže, živi. Mrtvi svojim srcima. Gdje je dokaz za to? Odmah sljedeći ajet, 22. Vaš Bog je jedan Bog. Srca onih koji u onima, kaže, svijet ne vjeruju, poriču. Oni se ohološću razmeću. Dakle, srca im odbojna, ohola srca. Mrtva srca postaje odbojna. Jer srce kad zapati bolest oholosti, postaje srce, dakle, srce dakle, onaj mrtvo. I Allah daje Kur'an, daje vam vodu da oživi. 23. ajet. Nema sumnje da Allah zna ono što on taje, nekada da taje, to što obožavaju taje, a vamo kažu da Boga obožavaju. To su licemjer, jel da? Kad nema sumnje da Allah zna ono što on taje, zna Allah što oni potajno obožavaju, a i ono što javno iznose, i to Allah zna, on doista ne voli ohole. Evo koga Allah ne voli. Dakle, ne voli Allah te takve koji se ohole i čija su srca odbojna. E sad bi, da nije mukabela, da je onako neki drugi čas neki, dakle, našno, da smo negdje na nekoj radionci, mi sad moderno radionce. Ja sam prošao dakle, kroz razne radionce sa omladom i tako, znaš. I sad smo radili često, podijelim njima papire. Papire podijelim, svima papire i olovku i dam neki zadatak. E sad imamo vremena, naš vam podijelio papire, da svako ispiše blagodat koja mu napadne. Šta bi stavio? Blagodat, znaš. Koliko bi sad mogo nabrojati blagodat? Ovo, pa ono, pa... Ali dam roka, ne bude naš on dugo. Ali to nećemo tada. Ali dakle, ako ovo spominjem, čisto da zamislite za sebe kako ispisujete blagodati koje imate. Ovo, ono, a, šta su, kako su, jel ne? A onda, vjernici klanjaju namaz, i svaki put kad ustanu gore, prvo što kažu, da nakon bismila koja nije farz u namazu, pručite, ja sunet je, suvanik uzem bismila, Fatiha, kažu, elhamdulillah, rabbil alamin. Svaki put kad ustaneš ujutro negdje, kaže, elhamdulillah, svaki put gdje god da ustaneš, i nek te taj rekiat koji kad ustaneš, ovako ustaneš od gore, nek te podsjeti na zahvalnost, na blagodati. I kaže Amr Hald, kaže, nek ti svaki put kad Fatih učiš i počeš sa Alhamdulillah, nek te upaje neka blagodat na koju zahvaljuješ. Zdravlje, ovo ono, koliko ima ljudi koji nisu zdravi, imaš oči. Evo sad ćemo, nabrajat ćemo brzinski neke blagodati. Evo koje Allah spominje onaj, od drugog do 18. ajeta, kratko. Evo, drugi ajet, blagodat objave, vidi na kojem mjestu Allah stavlja, dakle, koju blagodat na prvo mjesto. Sad volio bi da šta ste pomislili koju bi vi stavili na papir blagodat prvu. Sada Allah, da je najveća blagodat nakon blagodata vjere objava. Dao ti Kur'an, čovječe, da dao ti Kur'an kao lijek. To je blagodat. Danas možemo slobodno kazati da tu blagodat mnogi zanemaruju. Mnogi su je stavili, a tako, tamo na stranu. Dalje, treći ajet. Blagodat stvaranja nebesa i zemlje. Ono sad ovo opširno. Sad kad bi uzeo zemlje i nebesa, šta sve ima tu, jel, šta su tu blagodati na nebesima i na zemlji? Dalje, četiri ajet, blagodat čovjeka, da ima s kim da komuniciraš. Četiri ajet, ima čovjek, ima neko. Jer šta nama znači, tamo, da zamisli, mi sami na ovom svijetu. Bilo nam bilo zanimljivo.
Samo ti, znači, no, i nema niko više, samo ti da uđe. Vidimo, u dženne da uđeš, i ti sam. Znaš, znaš, nema, do sad, jel, znaš, naporno, jel, tako. Depresija bi te upala. Nisam, znaš. Pa to je problem interneta, kad internet se zloupotrijebi. Onda čovjek nema potrebu da ide, da se druži. I ova kušnja koju smo kušani ima veze s tim. Ne samo u kuću, znaš, no, i samo čitaj ono što te interesuje, mora da čitaš. I onda te počne da interesuje gluposti. Gdje, ko, šta, kako, onda svi si, znaš, jedna čaršija velika, Facebook velika čaršija, znaš, no, gdje ono svakog zna, a niko ništa ne zna. Znako, svakog zna, a imaš prijatelj, znaš, onaj što je napravio Facebook, znaš što je izjavio? Znaš, najviše Facebook koriste oni ljudi koji u stvarnosti nemaju prijatelja. Ono, u stvarnosti nemaš rana i onda traži ga tamo. Naravno da je dobrota, ali toga je procentualno mnogo malo procenat. Kad neko se oženi preko Facebooka, imao sam da slučaj, dakle, našao ženu preko Facebooka, hajde brak, hvala Allah, vidi koristi, a? Či može koristiti. I neka tamo, neka nas tamo dok nam koristi. Kad ono nas koristi, znaš, no, onda gas kablove, motaj. Dalje blagodati, peti ajet, blagodat životinja. Svali, razi životinja, šta sve ima, jel de? Dalje, osmi ajet, Allah nabraja, konje, mazge, magarce, da jašete kao ukras, a stvorit će i ono što ne znate, kaže Allah. Evo se profesori kažu, auta, avion, zamisli, vakat, kad je Allah spuštao, objavu poslanika Muhammeda selamu, da je neko spomenuo avion. Razumiješ? Pa to naši stari pamti, jel de, da su pričali, znam mene neko pričao, kaže, kad neki stari čovjek pričao, da pojavit će se, kaže, u neko vaktu, neka kockica koja će po nebesima hodat. Razumiješ? Kad nije bilo, jel, ni pomisli za avion. Dakle, to je u ovom ajetu ovdje. Dalje, kaže Allah, nabrajam. Deseti ajet, blagodat vode. Voda. Svaka blagodat ti ima posebna. Dalje, blagodat usjeva, sjemena, da ima, koji su to blagodati, tu. Tu Allah samo spominje, dakle, ovdje. 12. ajet, blagodat svemira. Noć, dan, mjesec, sunce, razumiješ? Da se određuješ kako, šta? U suštini ne postoji sutra ni jučer. Nego to su riječi koje smo mi izmislili da se možemo, dakle, onom komunicirati. Samo postoji dan, noć. Znaš, kod Allaha ništa ne znači daš ono 7 dana. Da. Naravno da imaju petak, Allah svodnje imaju petak posebno. Ali u suštini ovo, i u bosanskom jeziku ne postoji sutra, jer sutra je nastalo od riječi s jutra, sa jutra, od jutra, a jučer nastalo od večer. Nastalo. Ali mi to koristimo samo da možemo komunicirati. Kao što a, nema datuma, nema godina, nema ni sutra, ni jučer. A kada Allah kaže gaden sutra, na ahiret se odnosi, to kaže, svi mufesiri kažu, kada Allah kaže u Kur'anu sutra, da je to ahiret. Jer kaže poslanik selam, dunjaluk traje jedan dan. Dužnost je vaša da ga postite. Ovo je hadis. Dalje, svemir. Blagodat ukrašenosti zemlje, jel de? Evo, gledalo sunce, pa malo na Egipan, malo tamo, malo vamo, jezera, ovo, ono, ukrašenost. Allah vam zemlju ukrasio. I Allah spominje, dakle, da je to, na tome za pute zahvalni Allahu. Baš kad kasnije more, lađu, i kaže Allah ovdje, onaj, dao more, da vi ga koristite. Vidite koliko je more, ej. I Allah ga dao ljudima na korištenja, a morate potopiti. I lađe, i ono što je u moru, jel da je moraš koristiti, i to tamo kad koristiš, može, ono, umrlo, nije zaklano, halal, iz mora. I te blagodati. Planine, zvijezde. I onda u 17. majetu kaže Allah, pa je li, kaže, nakon nabrajene sve blagodati, sve ajet po ajet, pa da li je onda onaj koji stvara kao onaj koji ne stvara? Urazumite se. Allah kaže, urazumite se, smalila. Efela, tetekerun. I onda kaže Allah, ako vi budete brojali Allahove blagodati, nikad ih nećete ne brojati. Jer Allah prašta i on je samilostan. Subhanallah. Eto, radionica ova, ha, radionica. Radionica blagodati. Opet ovaj spominje tu radionicu da pišete blagodati i kad ustajete, kažete Fatiha neka bude, dakle, pošto smo prošli su kazali da Allah objavljuje Fatihu i Kur'an. A Fatiha počinje sa Alhamdulillah i to je stav.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. أفأمن الذين منكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرؤوف رحيم. أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون. ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون. يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون. وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون. وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون. وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون. ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم. تالله لتسألن عما كنتم تفترون. ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم. يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم. ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون. تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم. وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون والله خلقكم ثم يتوفاكم ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا إن الله عليم قدير والله فضل بعضكم على بعض في الرزق فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء أفبنعمة الله يجحدون والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون فلا تضربوا لله الأمثال إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون وضرب الله مثلا الرجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأتي بخير هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب إن الله على كل شيء قدير والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون والله جعل لكم من بيوت سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون
فَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ الْمُبِينُ يَعْرِفُونَ نِعْمَةَ اللَّهِ ثُمَّ يُنْكِرُونَهَا وَأَكْثَرُهُمُ الْكَافِرُونَ وَيَوْمَ نَبْعَثُ مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ شَهِيدًا ثُمَّ لَا يُؤْذَنُ لِلَّذِينَ كَفَرُوا وَلَا هُمْ يُسْتَعْتَبُونَ وَإِذَا رَأَى الَّذِينَ ظَلَمُوا الْعَذَابَ فَلَا يُخَفَّفُ عَنْهُمْ وَلَا هُمْ يُنْظَرُونَ وَإِذَا رَأَى الَّذِينَ أَشْرَكُوا شُرَكَاءَهُمْ قَالُوا رَبَّنَا هَؤُلَاءِ شُرَكَاؤُنَا الَّذِينَ كُنَّا نَدْعُو مِنْ دُونِكَ فَأَلْقَوْا إِلَيْهِمُ الْقَوْلَ إِنَّكُمْ لَكَاذِبُونَ وَأَلْقَوْا إِلَى اللَّهِ يَوْمَئِذٍ السَّلَمَ وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ. Kaže poslanik selam, pitajte, jer od pitanja ima koristi onaj koji odgovara, onaj koji je pitao, onaj koji sluša i onaj koji je prisutan. Ali kad pita pitanje, da valja, a ne zapitkuje, to smo spominjali, jel? A ovdje sada u 43. majetu nam Allah govori koga da pitamo. Ono, pitajte. A ovdje, naš, striktno ko se pita? Koga treba pitati? Ako ćeš, jel, raditi nešto na autu, pitaš automehančara. Ako ćeš ovo, pitaš onoga koji je stručan. Koga pitati životna pitanja? Kaže gospodar, mi smo i prije tebe samo ljude kao poslanike slali. Vidio, ljude kao poslanike. On su bili ljudi, poslanici. I objavljivali njima. Fas'alu ahle dhikri in kuntum la ta'lamun. Kaže, pitajte, kazano je sljedbenike knjige, stanovnike zikra. Tako bi rekao da mogla stanovnike zikra. Pitajte vlasnike zikra. Pitajte, dakle, je teško prevesti to, kako sad razumite ovo, jel? Pitajte one koji spominju Allaha, koji su, dakle, ono, u konstantnom spominjanju Allaha Dželešanuhu, koji vole Allaha, vole, dakle, i svojim životom su dokazali da vole. E, oni se pitaju. Hoće da pitaš ovoga, za ono, i tako. Međutim, kad je životno pitanje, jel, bitno, pitaš ljude zikra. Ljude koji su, dakle, u tome. Šta oni, dakle, da pojasne, bil bejinati va zubur. Jasne dokaze i knjige. Jer šta nama znači znanje ovoga svijeta, vještine ovoga svijeta, ako nismo ahiret prozreli. Dakle, da malo skontamo ahiret, a naćemo to u Kur'an. Jer doćemo do ajta, također, gdje Allah spominje, kaže, vrhunac njihovog znanja, kad opisuje, dakle, ove koji neće, vrhunac njihovog znanja je ovaj svijet. Pa čak ni ovaj svijet ne znaju dovoljno. Jer tamo Allah kaže da ima 18.000 svjetova. Koliko je to nauka, Allahu Akbar. Pa čak nisu dosegli na ovom svijetu, a kamo li da on dosegnu znanje onoga svijeta? A sad kad se tako pitanje logično postavili, šta je bitnije? Da znamo sve cake ovoga svijeta ili da znamo cake onoga svijeta? Šta bi nam preće bilo? Pa kad su pitali jednog, kad su ga pitali onaj Hafiza Hadži Mulića, rahmetullahi, televiziji, javno ima to da pogledate. Znaš, da nam, ono, ko budućnost nam kaže nešto, ono, u smislu da nešto koje to otkrije. Allah mi kaže, otkrio da znam stanje onog svijeta, kaže. Razumiješ? Zna. Učići Kur'an, kaže, jasna mi je slika onog svijeta. E, to su robovi. E, to su ehli zikr ljudi. Oni koji poznaju onaj svijet. Njima je, to je bitno poznavati. Stručnjak ovoga svijeta, a u kući mu katastrofa. U kući mu haos. U kući mu luda kuća, a vamo je on uspješan. Ne znam, tamo čini mi se da li u Americi, ne znam sigurno, ne bubnim. Da ne može biti, na primjer, neko predsjednik države razveden. Da je porodicu razvalio, ne može biti onaj, u Americi. E, pravilo, zove mi se to pravilo, svaka čast. Što? Jer ako nije sposoban da održi to što je našo, da osobura, kako će on voditi ljude? Zajednicu, mjesto, ne može kupiti 5 ljudi u kući, jednu ženu. On će daš i vidi lijepog uslova, razumiješ? Ha, e, oni koji poznaju ahiret i koji se, čija je tema, ono, u njegovom životu ahiretska tema.
Kad god dođeš, voli, onda podijeli nešto što je skonto od ahireta, da podijeli sa babom na sjelu, na kahvi, da ta, podijeli te teme. E, ti ljudi, ehle zikr, pita ljude. Jer, kaže Allah, a tebi objavljujemo Kur'an, u enzelna ilajke zikre, nije kazano Kur'an, enzelna ilajke Kur'ane, već ilajke zikre, objavljujemo ti zikr. Dakle, taj zikr se konstantno spušta, uvijek se on spušta. I oni koji Allaha spominju i interesuju ahiret, to su ljudi kojima će Allah i dat odgovor da znaju u vremenu kojem živimo. Da ćemo Allah odgovor za ovo vrijeme, ne one ponavljane plastične odgovore koje su prije odgovarali. Ne, postoji odgovor za ovo vrijeme. Da nas Allah uputi ovim ljudima da nam odgovore kako danas da izađemo iz ove krize. Evo, nauka napredovala. Pa nauka, vrvi nauka, učenih ljudi. A nekako da nam daju rješenje za ovo stanje, za ovo vrijeme. Trebaju nam takati iz ljudi zikra. Četrdeseti ajet. Allahu se klanja sve što je živo na nebesima i na zemlji. U prvom redu meleki i oni se ne ohole, kaže Allah. I mi smo pali na seđdu da budemo tog stanja da se ne oholimo. Jer seđda je mjesto gdje liječimo oholost. A to je kod nas i u narodu kazano, jel da? Šta si digao nos? Kad se malo nešto razumiješ, no, digao nos, malo se ufuruo nešto, razumiješ? Aj, digao nos. Hajde, znaš, čim si malo digao nos, aj malo na seđdu da ga malo liječiš. A prije toga, vidimo, prije toga ga malo periš. U obdesta se nos peri, jel ne? Da ga malo opereš, pa onda lijepo da pereš na seđdu, da ga izliječiš i fizički da ga opereš, a i duhovno da ga opereš, jer šta si digao nos, ba, kućiš, yes. Jer kad god te malo ponese, zapamti, Allah će vrati dole. A da nema kušnji, mi bi oholo se ponašali pravo. Nas kušnja malo vrati nazad. Evo pčele, 68. ajet. Gospodar tvoje pčele nadahnuo. Pravi sebi kuće u brdima i u dubovima i onome kao što ljudi napravi. Zatim hrani se svakovrsnim plodovima. Pa onda idi stazama svog gospodara. Putuj tim stazama svog gospodara. A onako pčela, zuji, razumiješ, no. Nema ono, čahurje se samo tu ide i samo tu uči. Kad se upisuju učeni ljudi, robovi Allahovi koji su prije bili, kad se ono upisuju u svojim biografijama, kaže, tamo naupadam jedan, kaže, imao je, kaže, 300 učitelja. Jel da ima to u biografijama, dakle, robova Allahovi, kaže, imao je 100. Če je našao toliko, razumiješ, no, kad je stigao? Znači da je bio ko pčela. A ne, on se uhvatio samo to i samo taj što kaže i samo to razmišlja. Ima dalje, ba, dalje. A džaba je, onaj, valjda njegov malo učitelj hoće da privatizira sebi tog učenika. Znači da ga sebi da, moj je učenik i ne da mu nakonit. Pravilo, ne smiješ niđe. Budi ba pčela, znaš, i kad si pčela, bit će meda. Iz utroba njihovi izlazi piće, kaže, različitih boja i koje ljudima lijek. Svojama, tu istinu kao je dokaz za onih koje razmišljaju. Eto, ako nam Allah počasti, a Ramazan je prilika da budemo nadahnuti Kur'anom. E, to je lijek. Tu je lijek za ove bolesti gdje medicina kaže, ne znamo šta je. A jel medicina kazala za mnoge danas bolesti, iako je napredovala medicina, ono vrh u medicini, za mnogo što kazu, ne znamo šta je tu. Pa ti da neku dijagnozu pukne tamo, nagoviš, no, samo da se ne bi otkrilo da on ne zna, napisao dijagnozu nekako. Zviš, Kur'an je lijek. A Fatiha, pošto danas jezu spominjemo, ona je dva put spuštena. I u Meki i u Medini. Tamo je komentator veli kaže, lijek je i za dušu i za tijelo. I za dušu i za tijelo je Fatiha lijek. Kako je za tijelo? Za dušu, odgućiš Fatihu, pa da. Ali ona, dakle, upućuje nas i na... Kad biš samo njene nazive, kakvi su? Vidit ćeš tamo, nazivio je lijek, nazivio je, dakle, 7 harfova, nazivio je majka Kur'ana, nazivio je, dakle, tamo zaštićena, ona koja smiruje. Naziv Fatih je ona koja smiruje. Nešto je uznemireno, nešto tamo. A, može biti tijelo uznemireno, može. A ti ovom će smiriti. Džaba je kad čovjek vjeruje i robuje u ništa. Pazi, ima tamo robuje onome i nekoj blagodati, a ovdje, pazi, ne samo da robuje u blagodatima nekakvim, nego robuje ničemu. Batil znači ništa vam nešto. Kaj je 72. ajet? 72. ajet. Evo, kraj tog ajeta. Efe bil batil minune. U biljom tilahi kaže hum jak furun. Kaže, pa zašto u ništa vjeruju?
Prevedeno je ovdje, dakle, u laž. Batil je ništavno. Znači, nekako batil brak, razvoj braka, gotovo, batil. Evo blagodat sluha i vida, 78. ajet. Allah vas iz trbuha majki vaš izvodi i vi ništa ne znate. Ništa ne znate. Tabula raza, to je ono kad bi se ono kaže tabula raza, znaš, dijete ko ploča. A rođeni smo u prirodnoj vjeri, u fitretu. I kaže poslanika sram, kasnije od tog djeta, kaže, roditelj čini, kaže da bude ili musliman, ili kršćan, ili jevrej, ili nešto. Zavisi kako on nauči ga roditelj. Kako ga naprave, jel? Dalje. Dakle, ništa ne znate i daje vam sluh, vid i razum da biste zahvalni bili. Evo, daje vam sluh, vid i razum. Da sa te tri blagodati skontate koje ste vjere. Skontate ko ste, šta ste, znaš. Ali naravno, sluh, vid i dakle, razum misli se dakle, na srčani vid, srčani sluh, srčani, dakle, i osjećaj taj. Na to se dakle, misli. Kad... Dalje, Allah daje ptice. Navodi primjer, ja dam se kako je navigacija ptice. Čitao sam jednu knjigu, jedan, dakle, onaj filozof kaže, kad bi kaže, kad posmatrate, kaže, kad ptice, kad posmatrate, i ja to ptica, kaže, ide, ona ide ona prva koja ide i svi ide za njom. Pazi, kaj razmak između kada je ptica uvijek isti. A lete, kaže, putevima nekim, znaš nešto. A razmak, ne, kaže, pošto su inače ptice izađu ujutro, ne znaju šta će tokom dana jesti. Dakle, samo se na Allaha oslanjaju. I ne skup, nemaju ptice magacine. Ima malo neko gnjezdo, malo možda sakupi nešto, znaš, ali nemaju magacine ko mi. Znaš, no, štednje, knjižice, znaš, no, podrume, nema to, to ptice nemaju. Zbog tog oslonca na Allaha Đelešanuhu, Allah je dao njima da hodaju bez semafora. Ne treba, nema sudara, nema, razumiješ, no, hodaju. A čak i onaj avioni koji, su, koji oponašaju ptice, dole neko diriguje, a da ne bilo sudara, naravno, logično, neka. Ali kaže ovaj, kaže, kad bi se ljudi oslonili na Allaha Đelešanuhu, ne bi im trebalo ovo. Jer čeka, oko čega se mi svađamo? Ko je prošao preko puta, ko je manje uzeo, ko je više para, šta, tu se mi svađamo. Ali kad bi se na Allaha oslonili, dunjaluk stali sa strane, ne bi vam trebali da to ljudi zakoni koje je. A neka zakona, treba poštovati zakon, da se razumijemo. Jer Allah kaže u Kur'anu, Boži zakon je, većina neće. Većina to neće, pa zbog te većine naš no, moraju biti. Evo vi za kraj priznaju blagodat, pazi, priznaju da je od Allaha blagodat, a kasnije poriču, nezahvalni. 83. ajet. Oni priznaju da je blagodat od Allaha, pa poslije poriču, jer većina njih ne vjeruju. Većina, kaže Allah, ne vjeruju. بسم الله الرحمن الرحيم الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة إنما يبلوكم الله به ولنبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولتسألن عما كنتم تعملون
ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به
فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون متاع قليل ولهم عذاب أليم وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون u ovoj suri je džumanska poruka. Svaki petak se kaže javno, šta god da je tema hutbe, kaže se i ovaj ajet na kraju kao poruka svaki puta. Pa pošto je svaki petak, moravala je svake godine, jel da mu kabeli, da ovaj ajet, da nam ne zamjeri, da ga ne prođemo. Kaže, inna Allahe ya'muru bil adli wal ihsani. Tri stvari koje Allah naređuje da radimo i tri stvari koje Allah zabranjuje da radimo. Kaže jedan alim, kaže da je samo ovaj ajet objavljen, dovoljen je da riješi probleme u svijetu. Sve probleme u svijetu da riješi, dovoljen je samo ovaj ajet. 90. ajet sure Pčela. Kaže gospodar, Allah zahtijeva, naređuje da se svačije pravo poštuje. Pravo. Pravda. Na prvom mjestu. Druga stvar, da se čini dobročinstvo. Treća stvar, i da se bližnjim udjeljuje. To su tri stvari koje naređeno radite. A tri stvari koje zabranjuje, razvrat i sve ono što je odvratno i nasilje zabranjuje. Razvratno. I sve što je odvratno ono čovjeku koji imalo ima normalnog u sebi. Svako ima koji je normalan čovjek, ono kompletno 100% normalan, sve negativno mu je, dakle, ono odbojno. Razumiješ? A imate i oni koji, ono što je negativno, ono voli to. To je duša ona koja je sklona zlu, jel ne? Govorili smo o njoj. I kad neko ne odgleda svoju dušu, ne ide ka normali, jel normalno da duša ono hoće zlo? Jel to normalno? Znači nije baš normalno. Treba putovati. A normalno je da čovjek se izdiže iza toga i putuje. I ono što je, dakle, odvratno i odbojno, Allah to zabranjuje.
I što još zabranjuje? Nasilje. I nije kazao Allah ovdje od koga nasilje, koje nasilje. Mi ćemo da kažemo, ona je uradio nasilje, pa on, ne, nasilje, pa makar i najbliži da je. Allah nije protiv čovjeka ako je nevjernik. Nije Allah protiv čovjeka ako je neko izabrao neku drugu vjeru. Allah je protiv zla i zuluma od bilo koga. Bilo ko da je koje vjere. To je jako bitno da zančimo. Kada je u pitanju zlo, bez obzira preko koga teklo, ono je zabranjeno. A mi često neko odgajamo tako, nekako smo rasli, ko bi vajto Allah je protiv aš neprijatelja, nevjernika, neki koji su nama neprijatelji, na primjer, ovdje. Ne. Allah je protiv mog tvog zla i protiv mog tvog nasilja. Allah je protiv toga. A logičnije je da bude možda i više protiv mog tvog zla, jer mi ko znamo, jel da? Mi ko čitamo knjigu. A mnogi rade zulum, a nisu svjesni. I kaže poslanik, ne salam, pomozite onome koji čini zulum i kojim je učinjen, kaže zulum, i onome koji ga čini. Kaže, Boži poslanik, jasno nam je ovo, onaj ko bi učinjen zulum da pomognemo. A kako da pomognemo onome koji čini zulum? Kaže, pomozite mu da ga ne čini. Jer on ne zna šta radi. Ne zna šta radi. Jer da čovjek zna kad čini zulum šta on sam sebi smjera, ne bi to sigurno radio. I Allah kaže, sve što radite, sebi radite. A i onaj koji čini zulum, da on to samo zna i ne zna. Zato kaže, poslanik sallam, pomozite mu. I nemoj da budemo od onih koji, kad nešto rade, to smo govorili, onaj, kad se krava pomuze, pa ono, nogom pukne ono mlijeko i se prospe. Jednim udarcem po onaj prospe, dakle, sve što je žena 15 minuta nakon onaj jel, uspjela da izmuze, ha? Jednu danas, gotovo. Da, dobar djela radi, dobar djela, a? Jednim udarcem sve pokvari. Sve obatali, umelja, što bi rekli, jel de? Evo ova Hatija, žena zbog koje je spušten ovaj ajet, 22. ajet, i ne budite kao ona, dakle Hatija se spominje, koja bi kada je svoju pređu rasprala, kad bi već, kaže, čvrsto oprala. Kada što plete, na primjer, sad plete čarape i rasplete. I opet, plete, čim završi, rasplete. Opet plete i kad završi, rasplete. Nemojte biti takvi. A to su oni koji dobro djela rade, naprave nešto i odmah to pokvari. Jedna od stvari koja kvari, dakle, dobro djelo je prigovor. Jedna od stvari koja je. Pripisivanje sebi. To ja sam to uradio, ti me naš. Kvari dobro djelo. A dobro djelo po definiciji je samo ono koje radi čisto radi Allaha svih svjetova. Ako tako budemo radili ko Hatija, da budemo radili, podkliznut će nam noge. 94. ajet. Kaže, i ne služite se zakletvama svojim zato da biste, kaže, jedni drugi varali. Imate danas, jel da je Allaha mjest, a cilj je prevar, jel da? Ima toga? I Allahom i svim, i djece mu, kaže, i mabe, i majke, i nema, sve, i sunca, i mjesec, sve se kune, da bi prevarili neuzbila. I nemojte ga koristiti, jer kad je nastavku, ajte, da ne bi, kaže, da se kad ne bi pokliznula noga koja čvrsto stoji. Čvrsto ste, a vama hoćete da neki interes dobijete zakletvom lažnom, to je klizanje žestoko. Evo što mi inače, dodatno sam otkrio ajte, subhanallah, učimo je uzu, jedna kad ćemo ući Kur'an. Komu da se može pručiti uza, bez bismile i krenu stranca. To je dakle inače po pravilima. Evo uzmem što ranđim i učimo valata tehidu i dalje. To može da komo, da. A naredba je da se uči Euza. Od Allaha, kaže, kad se Kur'an uči, tražite, kaže, zaštitu od šeitana. Jer mi kažemo, sačuvaj me Allahu od prokletog šeitana. I to je ono prvo što jelde onaj, u Mektebu kad učimo, da je prvo, da je to hamo, da prvo nauči Euzu. I bismil, prvo Euzu, jelde. Odmah ga učimo, ko je stvarni, istinski neprijatelj? I ko najviše ometa da se družimo sa najvećom blagodati u ovoj suri, a to je objava, je li tako? U ovoj suri objava, tako je kazano, a nakon dakle vjeri. Objavu. Šeitan prokleti. On prouzrokuje da nas odvrati. Zato je za Ramazan mnogo lakše i ljepše da učiti Kur'an, što njega nema. Osim što ga nema, proučimo je uzu. Inače je svezan, je li tako? Čim se Ramazan zatvori, ne znam da li bi uspjeli se okupiti ovako i ući sam u kabelu svaki dan. Ne znam, o sebi govorim. Čim on spušta, onda
To je dokaz kako on, dakle, glavnu stvar koju će hoće odvrati, da ga odvrati od ove knjige Kur'ana. Zato je za Ramazan, jel de, jedno od najboljih dijela da se s Kur'anom čovjek druži. Što? Jer tad, ako pokupiš, tad, čak su ashabi, opet to ponavljam nekoliko puta, dakle, na file, dakle, skraćivali, nisu ih klanjali ko mimo Ramazana, jer na file ima veću vrijednost, da bi se s Kur'anom više družili. Jer za Ramazan se Kur'an bolje razumije, bolje se pristupa Kur'anu. Allah nam otvara nam, dakle, polja, shodno koliko se žrtvujemo, dakle, da učimo se i družimo sa Kur'anom. I neće on biti sultan, vidim, šeitan hoće da bude sultan. Sultan, ima tamo sultan, Sulejman, sultani su bili, ali on hoće da bude sultan. I sultan je on nad onim ljudima koji nemaju dio osobine. Onaj koji ima dio osobine ne može biti sultan. A to je osobina vjerovanja i osobina da se na Allaha osloni. To je 99. ajet. Vjera i oslanja se na Allaha. Evo gdje nas vodi nezahvalnost, 112. ajet. Nezahvalnost nas vodi u glad, u bijedu, u poniženje. Allah navodi primjer, grad, bezbjedan, spokojan, kome je u obilju dolazila hrana sa svih strana, a koji je nezahvalan na Allahovim blagodatima bio. Pa mu je Allah zbog onoga što je radio dao da iskusi glad i strah. Subhanallah, ilhamdi. Zbog nezahvalnosti na blagodatima koje je Allah dao. I evo onoga koji je zahvalan Allahu, Ibrahim a.s. Za njega Allah u 120. ajetu ove sure kaže Ibrahim je institucija. Tako bi ako najljepši prijevod koji sam dosta čuo, dakle, razumijevanje, dakle, nije prijevod, ummet je, dakle, zajednica. Ali kada znaš, no, institucija, no, kompletno, kako je kazano 120. ajet. Ine Ibrahime kjane ummeten. Kaže, doista je, kaže, Ibrahim, sad, on, ummet. A mi smo kompletno ljudi, kada je na ummet Muhammed a.s. Narod, zajednica, pripada Muhammed. A za Ibrahim Allah kaže, on je ummet. Šta je on? Zahvalan. I njegov stav je, Allah mi je najpreći i tako se postaje on sam institucija. Imamo to danas ljudi koji toliko vrijede, ono, ima običaj kazni za tog čovjeka, jel de? Stvarno je čovjek institucija, jel de? Imamo to kazni. I evo, završavamo na čijoj strani je Allah i molimo ga odmah da bude na našoj strani. Zadnji ajet, Allah je doista na strani onih koji se Allaha boje, svjesni su ga, i koji se klone grijeha i koji čine dobra djela, želeći drugima više nego sebi, pa molimo te, Jarbi, da budemo ti koji ćeš ti svojom milošću i podrškom i sigurnošću biti na našoj strani. Amin. Ma kana Muhammedun eba ahdi min rijalikum, wala kira sula wa khatame nabijina, kira Allah bi kru šeina lima, sadaka Allahul azimul Fatiha.